Idemo ponovo slikom do naše koleginice Suzane Ćetković koja se ovog jutra javlja uživo iz Herceg Novog, a u nastavku nas informiše kako se ova opština priprema za sezonu 2022. godine. Suzana, dobro jutro još jedno. Dobro jutro još jedno, Marija, tebi i svim našim gledaocima. Tako je, vrijeme leti, evo praznik će da prođe, pa će onda da prođe i proljeće i dolazi ljeto. A mora se i pripremiti za ljetnju turističku sezonu. Šta će to novo dočekati turiste koji dođu u Herceg Novi, kazat će nam naš sagovornik u nastavku. Sa nama je Stevan Katić, predsjednik opštine Herceg Novi. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Jedan veliki pozdrav za sve vaše gledaoce iz Herceg Novog. Evo danas sa samih priprema za otvaranje 53. praznika Mimoze. Tako je. Praznik je doveo, da kažemo, veliki broj turista u grad. Očekujete ih i tokom ljetnje sezone. Šta ste to pripremate za novu sezonu? Pa upravo tako. Ove godine imamo, ajde da kažem, jednu olakšanu situaciju s obzirom na to da prošle godine bilo dosta toga neizvjesno. Dakle, kada smo imali prošle godine praznik Mimoze, nismo još tada, ajde da kažem, mogli da planiramo brojne aktivnosti jer je bila zaista pandemija u jednom velikom obimu. Tako da nismo mogli ni imati praznik Mimoze prošle godine, tako da ovaj praznik Mimoze posle, eto, skoro dvije godine ponovo se vraća i zaista mi je drago što veliki broj ljudi dolazi u Herceg Novi. Vidjeli smo juče velike gužve i na granicama, tako da zaista, ako je po ovome sudite, očekujemo apsolutno onda dobru i predsezonu, odnosno ljetnju turističku sezonu. Kada govorimo predsezoni, upravo prethodne godine nismo je skoro ni imali, dakle sezona je počela negdje od polovine juna mjeseca, tako da ove godine pripreme idu u jednom zaista dobrom dinamikom. Imamo dosta dobrih najava već od polovine marta, početka aprila. Veliki broj hotela je bukiran. Postoje zaista dobra najava da bi mogli očekivati 2022. godinu da bude rekordna posle, dakle, 2020. i 2021. koje nisu bile onako na nekom nivou očekivanja. Do duše jeste 21. na kraju završila više bolje nego što smo se nadali, a ono što se tiče nas kao grada, mi se pripremamo. Pripremamo se za tu ljetnju turističku sezonu, završavamo ono sve što je do nas kada su u pitanju infrastruktura, infrastrukturni projekti. Da, koje su to krupne investicije koje ćete... koje će dočekati turiste? Pa kreće, dakle, sada veliki broj ulica da se radi, dakle, dva tendera su završena, dakle, sada pripremamo i treći tender, tako da ćemo u narednih mjesec i po do dva imati oko pola miliona eura ulaganja samo, dakle, u putnu infrastrukturu. Kada govorimo oko ovih ostalih velikih i značajnih infrastrukturnih projekata koje očekujemo, dakle, od strane vlade, a koji su ušli u budžet države, pokrenulo se zaista veliki broj projekata za Herceg Novi posle duže vremena, tako da očekujemo uskoro i početak radova na vodosnabdjevanju poluostrva Luštice, dakle dolazak vode po prvi put, odnosno dugo očekivan, to je zaista jedan veliki projekat vrijednosti više od 8 miliona eura. Također putna infrastruktura na Luštici koja je također u fazi potpisivanja ugovora preko 10 miliona eura i za taj dio. Imamo također jednu dobru turističku atrakciju gdje je u fazi sada također izrada tendera kada je u pitanju jedna panoramska gondola također koja će kao jedan dodatni sadržaj da oplemeni turističku ponudu Herceg Novog. Također kada je u pitanju i zaleđe, radimo i puteve, radimo dodatne sadržaje, obnavljamo stare ove austrougarske staze kada je u pitanju, dakle, Hercegnovsko zaleđe. Radimo ovdje također po centru grada, obnavljamo veliki broj i trotoara, radimo također uskoro i početak rekonstrukcije same Njegoševe ulice, tako da zaista u Herceg Novom ima, također očekujemo i raspisivanje tendera za izgradnju autobuske stanice, tako da u suštini u Herceg Novom se zaista radi punom parom. Dosta je, dakle, planova za novu ljetnu turističku sezonu, a u kakvom je stanju lokalna privreda, sa kakvim možda problemima ćete ući u ljetnu sezonu? Pa kada su u pitanju problemi, još imamo, dakle, puno posla kada su u pitanju, dakle, završetak ovog našeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Također to je projekat koji je počeo prije nekih 10 godina. Ostalo je, dakle, još sada smo angažovali jednu firmu koja se bavi
ekspertizom, šta je tamo urađeno kako treba, šta nije, jer je to bio problem prethodnih godina također zbog nekih neprijatnih mirisa koji su se tamo širili na tom prostoru, tako da smo i tu zaista završili jedan veliki dio posla, odnosno pripremamo dokumentaciju na osnovu koje ćemo ovih narednih nekoliko dana također raspisati tender da pripremimo tu ljetnju turističku sezonu i iz tog nekog ugla kada govorimo o tim nekim konkretnim problemima da se taj neki dio riješi i završi. A kada je u pitanju privreda, posebno turistička privreda u Herceg Novom, mislim da u razgovoru sa njima oni su zadovoljni s tim što imamo, kao što znate, u Herceg Novom imamo problem instituta dr. Stivo Milošević, koji je u prethodnom periodu bio u jednoj krizi i sada je također u toj krizi. Kako vi to komentarišete? Ima li naznaka za rješenje? Pa ima. Mi smo imali nekoliko sastanaka i prije 5-6 dana smo imali sastanak u Podgorici sa ministarkom zdravlja. Evo, očekujemo i da ona dođe danas i sutra i da posjeti također direktno institut Stivo Milošević. Određeni pomaci su napravljeni. Tu će sada bude i oporavak, odnosno post-covid oporavak pacijenata sa težom kliničkom slikom. Također imamo neke dubioze iz prethodnog perioda koje pokušavamo da riješimo. Vidim da postoji volja od strane vlade, ali suštinski, dakle, za Herceg Novi je to jedan od najvažnijih privrednih subjekata koji zapošljava oko 700 ljudi i budućnost samog instituta je puno bitna, da kažem, za samo i funkcionisanje grada i zbog toga mi stalno govorimo da ne smijemo dozvoliti da i taj objekat prođe kao što su ono u onom prethodnom periodu prošli i Vektra Boka, kada je u pitanju Herceg Novi, kada je u pitanju bolnica Meljine, gdje također imamo te probleme u samom funkcionisanju. Ima li naznaka da će se riješiti problem sa bolnicom Meljine? Ali rješavamo i taj dio. Dakle, sada na jednom sastanku koji smo imali također u vladi, odnosno u Ministarstvu zdravlja, dogovoreno da se izađe sa tom konkretnom jednom informacijom o stanju zatečenom u bolnici Meljine. Na osnovu te informacije se priprema, ja mislim, već i na sljedećoj sjednici vlade, kako i na koji način da se obezbijedi finansiranje bolnice do konačnog rješavanja statusa bolnice. To je sada nešto što je ključno, jer tu postoje brojni problemi kada je u pitanju, dakle, stečajni postupak, kada je u pitanju raskid ugovora, kada su u pitanju, dakle, kada je u pitanju sprovođenje ovih nekih aktivnosti od strane specijalnog državnog tužilaštva prema Atlas grupi, tako da je sad važno da se u ovom momentu obezbijedi, dakle, to dugoročno finansiranje preko države i mislim da smo to već završili, taj problem, a onda do konačnog rješavanja statusa da bolnica bude u funkciji jer ona je svakako neophodna Herceg Novom. Može li se reći da se očekuje pozitivan ishod? Može, apsolutno. Ja sam ubeđen da se očekuje pozitivan ishod jer je tako na tom sastanku i dogovoreno i zaista oni zaključci koji su se čuli na tom samom sastanku su se kasnije su zapravo ušli u realizaciju, tako da vidim da zaista je postojalo jedno apsolutno razumijevanje od strane Ministarstva zdravlja i od strane Ministarstva financija da se pomogne Herceg Novom i da se to pitanje zaista ne samo Herceg Novom nego na kraju krajeva i državi, jer Herceg Novi ne može da funkcioniše bez bolnice. Ako već mislimo da budemo centar, ajde da kažem, i zdravstvenog turizma i zdravstva Crne Gore, jer kao što znate i kao što sam već rekao, ovdje postoji jedina banja u Crnoj Gori, tako da suština je u tome sačuvati sve to i u buduće nadograđivati. Eto, jedna lijepa vijest. Da se vratimo malo i turističkoj sezoni. Odakle očekujete turisti? Uglavnom su to turisti iz regiona, ili tako? Očekujete li da će i sad biti i sa nekih drugih mjesta, iz nekih drugih država, možda više sa zapada? Pa prethodne godine, 21. uglavnom su bili turisti iz regiona, zbog one situacije u kojoj smo se svi zajedno našli, tako da su određene države evropske imale i restrikcije kada je u pitanju Crna Gora, odnosno povratak tih njihovih ljudi nazad, tako da vidimo i ove godine da se puno toga liberalizuje i od strane brojnih i evropskih država. Mislim da također je vrlo bitno i ovo tržište Rusije da se krene sa ovim aviolinijama. Imali smo najavu skoro i ambasadora Rusije da bi i taj dio trebalo da se završava što prije. Nadamo se da će nedostatak ruskih turista ove godine na taj način da se nadomjesti. Tako da mi očekujemo, dakle, ove godine ponovo i turiste iz zapadne Europe, iz istočne Europe, iz čitavog svijeta, a naravno
region, takođe nešto što je nama ovdje, kada je Hercegovina u pitanju, takođe veoma bitan, jer su turisti iz regiona nekako navikli, naučili tradicionalno da dolaze u Hercegovinu. Biće i manifestacija, pretpostavljam, kao i prethodnih godina, biće to zanimljivo, biće veselo. Pa, apsolutno, dakle, kao što vidite, ove godine ponovo krećemo sa praznikom Mimoze, nakon toga imamo brojne manifestacije koje se najavljuju. Evo, mene se upravo čeka jedan sastanak sa organizatorima Gitar Arta. Imamo ove godine također tradicionalni filmski festival, 35. jubilarni, imat ćemo, dakle, i dane opere, dane ozbiljne muzike, imamo, dakle, i ovaj Hercegnovski strip festival, imamo festival horova, festival klapa, dakle, Hercegnovi je svakako prepoznat u Crnoj Gori kao grad kulture i mislim da se kod nas ovdje, kada je u pitanju kultura i kada je u pitanju taj neki dio, najviše organizuje ubjedljivo takvih vrsta kulturnih manifestacija u odnosu na cijelu Crnu Goru. Eto nama priča za ovo ljeto, je li tako? A kada su u pitanju ugostitelji, da li već traže radnike za sezonu? Traže, dakle, možemo da vidimo svaki dan da se traže radnici, da posebno u turizmu, jer to je definitivno problem, to je deficitaran kadar, tako da u tom smislu, dakle, evo i ja pozivam takođe ljude iz Crne Gore da se prijave na te konkurse, dakle, veliki broj hotela u posljednje vrijeme ovdje u Hercegnovom i otvoren i vidimo, dakle, da je neophodna dobra i kvalitetna radna snaga. Dobro je i to što je ovim programom Evropa sada su povećane i te minimalne zarade. Moći će se sigurno ove godine daleko više i zaraditi. Evo, ja ohrabrujem sve građane Crne Gore da se prijave i da oni rade u svojoj državi, odnosno ovdje u Hercegnovom i ostalim gradovima Crne Gore. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, još jedan veliki pozdrav za sve vaše gledalce. Hvala. Eto, bio je to predsjednik opštine Herceg-Novi Stevan Katić, a mi ćemo se uskoro preseliti upravo na ovaj plato ispred zgrade gradske opštine, a do tada ćemo prepuštiti riječ vama.